Jedna osoba ušla je u policijsku stanicu u Zvorniku i počela nasumično pucati. Prema informacijama Centra javne bezbjednosti Bijeljina, jedan policajac je ubijen, a dvojica su ranjena. Ubijen je i napadač. Povrijeđeni su smješteni u lokalnu bolnicu u Zvorniku. Zbog napada na policijsku stanicu, koju je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske okarakterisao kao teroristički napad, premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović zakazala je za večeras vanrednu sjednicu vlade. Jedno lice je sa puškom izašlo iz vozila s kojim je došao pred stanicu policije i uz povike Allahu Ekber je odmah na vratima ubio prvog policajca. Nakon toga je ušao unutra i počeo i dalje uz povike da puca po drugim policajcima. Pritom je dvojicu ranio. Ušao je u vrijeme kada je bila smjena u stanici i nalazilo se više policajaca. Ostali policajci su uzvratili vatru i likvidirali se to lice. Radi se pravom terorističkom napadu. Mi sada preduzimamo sve mjere, utvrđujemo identitet lica i preduzimamo dalje mjere na identifikovanju eventualno pomagača i saučesnika u ovom terorističkom činu. Ovdje je bilo policajaca i bošnjačke nacionalnosti. S jednim od njih sam upravo razgovarao, koji je sada u šoku i samo je pukom srećom izbjegao da bude mrtav s obzirom da je pucao na njega. Znači nije birao na koga je pucao, išao je da ubija. Zar to nije teroristički čin? U prošloj emisiji tokom javljanja ministra Lukača greškom smo emitovali pogrešnu fotografiju, zbog čega se izvinjavamo. Tokom večeri emitovat ćemo najnovije informacije i javljanja naših reportera. Večeras i vanredne vijesti u 23, kao i one redovne tačno u ponoć. Više od 4000 osoba